Nakon himne Bože pravde koju je izvela Anđelija Mališić, svečanu sednicu Skupštine opštine Prijepolje otvorio je predsjednik Skupštine Izudin Šantić, koji je naglasio da je Prijepolje mali, ali dugovečan grad, koji je prvi put pomenut u dubrovačkim trgovačkim spisima kao trg manastira Mileševa 1343. godine. Menjalo se društvene, političke, ekonomske, prosvetne i kulturne prilike, a sa tim se i menjao datum obeležavanja dana opštine. Od 2016. godine opština Prijepolje kao svoj dan obeležava 7. jul, kada je na današnji dan pre ravno 680 godina Prijepolje prvi put pomenuto u pisanim dokumentima. Želim vam da ovaj i sve naredne dane opštine obeležavamo i slavimo zajedno i složno, onako kako mi Prijepoljci to umemo i znamo. Na sednici je prikazan i kratak film o Prijepolju u kome su prikazane sve investicije u protekloj i ovoj godini, a predsjednik opštine Drago Popadić je naglasio da je Prijepolje postalo veliko gradilište gde vrednost započetih radova iznosi više od 2 milijarde dinara. Prijepolje je multietnička sredina koju krasi tolerancija, zajedništvo i saradnja. Tako treba i da ostane jer ćemo samo na taj način svi zajedno moći da doprinesemo boljem životu građana. Poštovane dame i gospodo, verujem da ćemo u ovim teškim vremenima svi zajedno imati dovoljno snage, energije i entuzijazma da naše Prijepolje napravimo onako kako svi mi građani zaslužujemo. Dragi moji sugrađani, srećan vam dan opštine Prijepolje. Ponosan i na rezultate i državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Krsto Janjušević. Ipak, kao najveći rezultat, naveo je zatvaranje nesanitarne deponije Stanjevine 2021. godine, što je rezultat rada bivšeg predsjednika opštine i opštinskog veća. Mi svi znamo koliko Prijepolje zapravo ima bisera, koliko Prijepolje ima potencijala, ali imalo je nešto što je godinama ružilo i sjaj tih bisera umanjivalo, a to je ona nesanitarna deponija Stanjevine. Uspešnu saradnju i ulaganja u proteklom periodu opština Prijepolje je imala sa Ministarstvom turizma i omladine, a ministar Husein Memić je voljan da i dalje pomaže Prijepolje i ceo region. Ono što fali Prijepolju jeste hotel. Nisam znao da juče da u Prijepolju nema hotela. I mi ćemo raditi na tome zato što u ministarstvu imamo dovoljno novca kako bi pomogli da se prošire turistički kapaciteti ili stvore novi turistički kapacitet, jer mi ulažemo novac. U zadnje 3 godine smo uložili 95 miliona dinara za razvoj turističke infrastrukture u Prijepolju, ali nam je potrebno da stvorimo uslove i kada neko dođe i vidi sve to, da ima gde i da prespava. Novčane nagrade dodeljene su đacima generacije za školsku 2022-2023. godinu u osnovnim školama. Neili Bećirović iz škole Sveti Sava Bostani, Isidori Ninčić iz škole Vladimir Perić Valter, Lej Tomašević, učenici škole Dušan Tomašević Čirkovinicka, Zemki Beganović iz osnovne škole Milosav Stiković u Kolovratu, Ilhanu Ćatiću iz škole Boško Buha Ivanje, Ajli Porović iz škole Mihajlo Baković u Seljašnici i Janesija Lomerović iz škole Svetozar Marković u Brodarevu. Đaci generacije srednjih škola su Majid Preljević u Prijepoljskoj gimnaziji, Branko Tomović u tehničkoj školi i Adelisa Halilović iz ekonomsko-trgovinske škole, koja se u ime nagrađenih i zahvalila. Ova nagrada predstavlja trenutak koji nas podsjeća da je pred nama još mnogo izazova i još mnogo vrhova koje treba da osvojimo. Neka ova nagrada bude podsjetnik da je naša snaga velika i da nema granica za ono što možemo postići. Nagrađeni su i đaci koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima, a to su Zaid Jusović, Igor Reljić, Sofija Petrić, Emina Mojezinović, Ervin Sinančević, Mila Garabinović, Sonja Purić, Kosta Kuburović, Ilija Nestorović, Adelisa Halilović, Tamara Pušica i Sanin Preljević. Za svoju humanost nagrade su dobili i dobrovoljni davaoci krvi. Safet Šendelj, koji je krv dao 95 puta, Milan Jasika 67 puta i Radisav Planić 52 puta. Osim đaka i dobrovoljnih davalaca krvi, ove godine niko od zaslužnih građana i građanki nije dobio nagradu opštine Prijepolje. U kulturno-umetničkom programu učestvovali su deca iz predškolske ustanove Miša Cvijović, đaci osnovne muzičke škole Prijepolje i folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje. Deca iz vrtića uručila su predsjedniku opštine pehar želja i poručila da će ceo grad biti bolje i lepše mesto za život svih ako predsjednik i nadležni iz lokalne samouprave te želje ispune. Jedna od želja koju je predsjednik opštine izvukao odnosila se na uređenje dvorišta vrtića i predsjednik Drago Popadić je javno obećao da će im tu želju ispuniti.
vlasti. Svečanoj sednici povodom dana opštine Prijepolje prisustvovali su i građani i građanke, predstavnici i predstavnice ustanova, institucija susednih opština i iz regiona i verskih zajednica.